Unija poslodavaca, kao i uvek kada se razgovara o minimalnoj ceni rada i o njenom povećanju, uvek kažu da za to nema para i da su spremni da ponude i povećanje koje traže sindikati, ali za uzvrat da se za toliko smanje i opterećenja po osnovu zarada. Mi u sindikatu se slažemo s tim da su opterećenja prevelika i da treba da se vrši pritisak na vladu da se smanje opterećenja po osnovu zarade sa 0,63 na 0,60 po neto zaradi. Da li će tako biti, ostaje da se vidi. Međutim, naši zahtevi iz Pirota su da i dalje minimalna zarada, odnosno minimalna cena rada po satu mora da pokriva minimalnu potrošačku korpu koja sada, trenutno za april, iznosi 37.453 dinara. Svesni smo mi situacije da je država i dalje u sistemu finansijske konsolidacije i da su naši zahtevi ispoštovani još 2016. godine kada smo tražili da minimalna cena rada, odnosno minimalna zarada pokriva potrošačku korpu, ali da to ide postepeno, znači mi bi za narednu godinu trebali da imamo minimalnu zaradu u visini potrošačke korpe. S obzirom da je na 82. redovnoj sednici Socijalno-ekonomskog saveta Republike Srbije konsenzusom postignut dogovor da se u naredne tri godine minimalna zarada izjednači sa potrošačkom korpom, a Socijalno-ekonomski savet je održan 10. septembra 2018. To po logici stvari ispada da 2021. godine minimalna korpa, odnosno minimalna zarada se izjednačava sa minimalnom potrošačkom korpom i mi od tog stava ne odustajemo. Zato sam mišljenja, odnosno i na zadnjoj sednici Veća saveza samostalnih sindikata Srbije preneli smo naš stav Saveza sindikata našeg grada, da minimalna zarada u narednoj godini mora da iznosi 90% od minimalne potrošačke korpe da bi dostigli taj nivo u 2021. godini. To znači da bi minimalna zarada trebala da iznosi 33.700 dinara i naš zahtev je takođe da donji prag u pregovorima sa vladom, odnosno i Unijom poslodavaca, bude 85% od minimalne potrošačke korpe, što bi iznosilo 31.835 dinara ili 183 dinara po radnom satu.